Evo nas. Da vi ispričamo jednu istinitu predizbornu priču. Gdje se nalazi? Gdje se? Nalazimo se kod Berdiša u kafani. Ovdje. Čuli smo nedavno, stvari nema možda par minuta, jednu istinitu priču. Kad se čovjek prijavi, ovdje jedan seljak, papčina u stranku, nekako hoće da se prijavi. Kaže njemu ovaj sekretar stranke, šta imaš kaj je o školu, šta se radi u životu? Pa kaj je čuvu ovce i svirao frulu. Kada sekretarca, šta da napiše? Napiši, kaže, završio poljoprivrednu muzičku akademiju. Jebo ovaj kisanjačku. I doće na vlast, majku, jebo.